Bog, ja sam Mislav Rujić, imam 26 godina i zašto sam vam? Zato na neki način ovo je hod za ljubav, hod za one koji ne mogu sami sebe braniti, moramo ih mi zaštititi i na nama je odgovornost da štitimo one za koje niko nema drugi podići glas. Zato smo vam. Nije, na svakome sam do sad bio. Eto, prvo pitanje, ono prvi put da sudjelujete u Hodu za život i mi je svaki Hod za život, smo tu. Ako je neko bolestan, onda ostaje, ali obitelj je tu i to sve ove obitelji. Vidim, imate veliku obitelj, koliko članova je vaša obitelj? Ja imam osmero djece i suprug, a moj brat ima petoro djece, sestra četvoro. Super, velika obitelj. Zašto u biti dolazite na Hodu? Zato što želimo da ono što naša djeca imaju mogućnost, ima svako dijete, a to je pravo na život i jedan radosan život u obitelji.